Iako je zbog veoma niskih temperatura za ovo doba godine, više toplana u Srbiji iznova počelo sa radom, u Novom Sadu to neće biti moguće do početka nove grejne sezone. Naime, javno komunalno preduzeće Novosadska toplana je odmah po završetku grejne sezone pristupilo sa pripremnim radnjama za remont i revitalizaciju tehničkog sistema kako bi sve bilo spremno za oktobar ove godine. Iz Novosadske toplane je saopšteno da su otpočeli radove na kotlovskim postrojenjima, dok su radovi na rekonstrukciji toplane Jug intenzivirani, gde je u planu i izgradnja kogeneracionog postrojenja. Pojačana je i dinamika radova na sanaciji vrelovodne mreže, a u toku su radovi na 4 lokacije u gradu na rekonstrukciji dotrajalih deonica. U petak, 10. maja, planiran je početak radova na vrelovodu i u samom gradskom jezgru. Zbog ovih, isključivo tehničkih razloga, neizvodljivo je da se iznova otpočne isporuka toplotne energije za grejanje, kaže u gradskoj toplani, a čak i kad bi bila doneta takva odluka, sa isporukom bi zbog radova koji su u toku moglo da se krene najranije za 5 do 6 dana, što bi, kako ističu, ostavilo posljedice i po stabilnost i ispravnost sistema, a i po nesmetan i pravovremen početak naredne grejne sezone. U Novosadskoj toplani napominju da ponovno pokretanje kotlova i isporuka toplotne energije za grejanje nije pitanje ničije slobodne volje ili lične odluke, već pitanje postupanja u skladu sa odgovornim planiranjem vremena za obavljanje svih neophodnih radnji kako početak naredne zvanične grejne sezone ne bi bio doveden u pitanje.